Lopta je ogomana krenula za četak akcije. Dubinska lopta prema Aricu, a do Rizu. I ostatak je bio jednostavna stvar kad je u pitanju Arica do Rize. Sjajno tukao, nije prošao lopta na prvu, ali onda na drugu situaciju. Arica do Rize, sjajno reagovao i postigao pogodak ovdje. Sjajno. Lopta oskače, Arica do Rize u prilici, a do Rize šutira ga i odbranio da je ispopravnog. Arica do Rize, sjajno. Odkopao loptu majstor.